došli smo u Odžake da zabeležimo i snimimo svečanu dodelu priznanja Bačkog okruga. Sa vama da popričamo o Bačkom okrugu. Hoćete nam se predstaviti i koja je vaša misija? Ja sam Crjanski Miroslav, novo izabrani predsednik regiona Bačka, znači regiona 11. Znači, naš region se prostire od Subotice, Sombora, Odžaka, Vrbasa i Novog Sada. Znači, to je region cele Bačke. Tu ima nekde oko 26 udruženja, prilike 400 članova. Takmičari Bačkog okruga su bili izuzetno uspešni. Šta su oni ostvarili u ovoj godini? Ove godine je Bački region bio jako uspešan i što se tiče i po broju rezultata i po veličini rezultata. Što ćemo večeras videti ovde, kad budete snimali, znači imamo rezultate šampionske. Što tiče seniora region, imamo 29 rezultata. Za juniore regiona imamo negde oko 8 rezultata, za kup prvaka opštine i regiona imamo jedno 7 rezultata. To su sve šampionski rezultati, dvocifreni, tako da je to ove godine jako dobro kod nas. Za ovako uspešni takmičarski rezultata, sigurno je da stoji i uspešna organizacija na saveznom nivou.
Od koga imate najbolju saradnju i podršku? Vidite, ovaj region je dosta star već tu i da vam kažem, ima tu i Golubara koji već zalazi u šestu deceniju dobro, tako da mogu da vam kažem da svi oni svojim nekim radom ostvaruju nešto i doprinose. Ja bih sad tu posebno istakao neke ljude, recimo Nikola Džomba je čovjek koji je tu bio i predsjednik Saveza, vi to dobro znate, znači on nam sugeriše, imamo Mijajlović Radenka, jednog velikog takmičara, dugogodišnjeg, Babić Jovana, još puno ljudi tako, predsjednika opštine zajednice, Krstić Miniseva, koji je jako dobar, koji godinama to radi. Recimo sekretar našeg regiona, on je sekretar i opštine zajednice, Bošković, znači on je isto jedan čovjek koji tu, da kažem, doprinosi svemu tome da to funkcioniše tako kako što funkcioniše. Znate, mislim, stvarno je region jedna harmonija, sloga i bez nekih problema. A samim tim došli su onda i rezultati takvi kakvi jesu i ja mislim da je to ključ svog uspjeha. Pogotovo na juniorskim takmičenjima gde su vaši članovi Nikola Džomba, Radmanović Nikola i Gotan Miroslav osvojili prva mesta na prvenstvu Srbije i Balkan Savezu, pretpostavljam da vam je to izuzetno drago. Pa kako da ne, oni su to pokazali prvo na Balkanskom Savezu, pa na Savezu Srbije, pa su to sve posle odradili i na regionu, znači i na opštini, tako da je to samo potvrda jednog uspeha, jednog kvaliteta gde koje traje. Znači, ti Golubari su i ranije to ostvarivali, znači Gotal Miroslav je imao rezultati ranije za Srbiju, među prvih 10 je bio, o Nikoli da ne pričamo, Nemanja sad neki mali koji je došao, znači novi, i tako da je to, uvijek je ovaj region imao tako. Kako imate saradnju između opština? Iz opština imamo solidnu saradnju, znači to je Sombor, znači Vrbas, Crvenka, Subotica, Bačka Palanka je znači isto pri nama i Novi Sad, znači imamo korektnu saradnju, što tiče komisija, sve to funkcioniše besplatno. Ja želim da se ova saradnja još više ojača i da Bački region nastavi putem uspeha kao i sada. Ja hvala se nadam. Na ovom razgovoru. Da. Hvala sve i vam. Posle predsjednika regiona došao je na red i predsjednik opštine Odžac. Hoćete da se predstaviti i reći neku reč o Golubarima opštine Odžac? Pa ja sam Milisav Krstić, predsjednik udruženja opštinske zajednice Golubara opštine Odžac. Opština Odžac broji ukupno oko 15 članica društva koje čine ovu opštinsku zajednicu. To znači da je jedna specifična i veoma kvalitetna opštinska zajednica. Danas se nalazimo ovde u Odžacima, gde je svečana skupština okruga. Pretpostavljam da vam je to drago. Da, naravno. Vi ste danas domaćini. Mi smo danas domaćini ovoj svečanoj skupštini, a glavni organizator je Zapadnobački region, region 11, a u tom regionu učestvuju opština Odžaci, učestvuje opština Novi Sad i opština Subotica. Tako da sve tri opštine su prisutne danas na ovoj svečanosti. Koliko se očekuje gostiju? Pa, imamo prijavljenih negdje oko 170 gostiju danas. 100 članova i gosti koji dolaze na ovoj svečanosti. Pretpostavljam da ste se postarali da sve bude u najboljem. Naravno, naravno. Pa to su naši tradicionalno dobri običaji. Naš Golubara, pre svega. A i sportom kojim se bavimo, to sve govori da smo mi uvek druželjubljivi, uvek smo za saradnju i druženje. Što ćete se sami večeras uveriti? Pa da krenemo unutra, pošto je muzika počela. Kako? Da ne, samo iz unutra. Da se nam drago. Ja ću morati da vas predstavim kad bude predstavljeno. Rekao ste mi, nisi htela čuti, da zajedno pobedim voli. Ako jedna ljubav nije srećna, može srce oka da zavoli. Ne prasi mi da ne voli zimu, da tu bude ne zima seća. Ja ti ljubi moje srećne noći, ljubav što je na svetu najveća. Ne prasi mi da ne voli zimu, let's
Se ne vrăța, oi de dar ne zâmi, ieri și eu te bucă, astăzi.
što prođe, a što se ne vraća. Mojte da ne žalim, jer žive ti ljube, a starine mudrost i čim se plaća. Ja vragovani, mojte da buke u šeću stena, pa mamo Marija, on nekada, a ja sada. Oh,
Srbiji, dame i gospodo, dozvolite da vas pozdravim na početku svečane sednice Skupštine odbijača golova i sabuletača regiona Bačka. Svake godine na ovim sednicama sumiramo rezultate prošlogodišnjeg rada sa željom i nadom da će ova godina biti uspešnija. Ljubav prema golovima srpskim visokoletačima je pokretačka snaga naših aktivnosti. Nadam se da ćemo još dugo uživati u prekrasnom prizoru ptice koja krasi nebo svojim družnim letom i šarenjivom glimom. Želim da među nama i dalje vlada sloga, harmonija, poštovanje i pre svega fer u sportu duha. Želim svima dobro zdravlje i ličnu sreću, uspjeh i dobre rezultate u narednoj takmičarskoj sezoni. Hvala. A sada bih pozvao našeg delegata u Savezu Srbije, gospodina Nikolu Džombu, da pozdravi sve goste u ličnom njerojenju. Dobar večer, evo želim svim prijatelj Marava Gole i htio da pozdravim sve šampione što su nam ukazali svojim prispom čast da ulepšaju u našu proslavu. Pozdravio bih prvaki Srbije iz Šapca, imamo tu trojicu, Žunja, Pišta i Rizilojević. Pozdravio bih imamo prvaka Srbije Stošića iz Paraćina, imamo ovogodišnjeg prvaka iz Beograda, Bobana, ovaj mali ovdje što se sakrio, što drži pola mojih golova pa ne smije nikom da kaže. Pozdravio bi najstarijeg šampiona ovdje, prvaka Srbije, to je Mida ovaj, ovdje iz Kragujevca. Imamo tu sada ove vrhunski golubare iz Beograda, Svetog brda Milana Čagara koji je ove godine eskalirao njegovog druga što isto s njim došao, Jasminka. Imamo prvaka ovoga iz Obrenovca u onom bivšem savezu, ali isto je prvak, a ne znam da smo još koga pustili ovdje. I ja posebno bih pozdravio predsjednika saveza gospodina Šulovića koji nam je svojim pristupom uvećao čast i dao bih reći ako ima šta da kažem. Dobro večer svima. Evo ja bih ispred Međuokružnog saveza Srbije izrazim svoje zadovoljstvo što sam večeras ovdje sa vama. Drago mi je što vas vidim u velikom broju. Boga mi je ovakva skupština davno nije bila u Vodici. Ovdje kod vas uvijek se lepo osjećam. Iz razloga toga, prvo što sam ja iz ovih krajeva, što sam ovdje rođen, što sam ovdje porastao, što imam dosta mojih dragih prijatelja i kada god dođem u ovaj kraj, meni srce zaigra. A srce mi zaigra pogotovo onda kada čujem i kada se na savezu, kao što će se to i ove godine čitati, čujem imena iz mog rodnog mesta, iz mog rodnog kraja. To mi je još draže i milije. Ja ne bih ga dužio mnogo s obzirom da vidim da imate dosta nagrade i priznanja. Takmičarima čestitam na postignutim rezultatima sa željom da u narednom periodu postignu još više. Želim da večeras ovo večer provedemo lepo i još jedan put se domaćinu zahvaljujem na pozivu i što smo večeras ovdje sa vama. Hvala vam puno, živjeli. Počnemo sa dodelom petlja.
prvo mjesto za takmičenje za društvo senior za grupa 10 časova 38 minuta. Šampiona letača za drugu blokovu 7.3.23 od 10 časova 8 minuta pripada Davoru Vasilju. Isto nastaje vrstni tempo na Marijan Blokovi 10 časova 39 minuta za goluma 7.3.23. Marijan Blokovi je bio bitan. Opet skačemo na Marijane Blokove, 7.3.23 za šampiona letača, 10 časa 37 minuta. Za Pravka, Pravo Vasiljević, koji je letak 7.3.23, 10.13. godište, na istovremenu letu, 10 časa i 39 minuta, Marijane Blokove. Klobu zostaje od drugo mjesto. Karli Kutetić. Bačko dobro koja. Ušte cijenja od 7 časa 48 minuta. Karli Kutetić. 7-7. Stavi na opustak. Sa 7.7.8 Dragoje Prkulić Marija Plus vrijeme leta 10 časa. Sad imamo treće mjesto pripada Zoranu Puzoviću koji trenutno nije ovdje, ali i njegove diplome poručit će sad sve. Za društvo senior, 7 časa 16 minuta. I za šampiona letača, 10 časa 5 minuta. Marija koji vode 7.7.16. Od puta, hvala. I pročitno bi za društvo juniori Trijanski Miroslav sa rezultatom 10 časova i 14 minuta. 5 šampiona letača. I Vali Petar i Svaka Čast. Za šampiona letača Crnjanski Miroslav Društvo, Mali Anka Duz, broj 7646-33-13-9-0-0. Isto Mali Anka Duz, letač 7646-35-13-11-0-5. Mavijanka Špic 7646-10-13-11-0-0. Mavijanka Špic Srb 7646-28-13-9-0-5. Mavijanka Špic Srb 7646-27-13-11-0-0. Za gospodina Crnjanskog, za osvojeno prvo mjesto juniori, ukupan prosječan je 10 časova 14 minuta. Sada bi poslao za osvojeno prvo mjesto Tinto Radeta iz Ratkova, za seniore, društvo seniori, sa prosječnim letom jata 11 časova i 44 minuta. Zatim imamo letače Marijan Zeleni Srb 7.64.14.72.12 10 časova 35 minuta. Zatim Tirka Zelena 7.64.14.38.12.10.46.
Zatim Tekir Blue 764-14-71-11-10:13. Mavian Blue 764-14-62-11-10:49. Mavian Katarna 764-14-12-11 Tornado 13:52. Zatim, zapamtite, Mavian Katarna 764-14-11, 14:10. I ta je zaslužila i zlatnu alku sa najboljim letom 14:10. Čestitam joj, Rade. Dobro. Ovaj put je osvojio i prijelazni pehar i nadam se da će rezultat ponoviti u narednoj sezoni. Gosti, ja bih vas pozdravila ispred društva Srp 307 i čestitala bi gospodinu Mavić Jovanu. Dragi gosti, malo pažnje, molim vas, vamo je, ako može, samo sekunda. Prvo mesto u društvu Mavić Jovanu sa prosekom leta Jata 12:43:12. Kao najbolji letač, Mavijanka Duz, ujedno i šampion letač 307-2:49:08, 14:13. Zlata Alka, hvala. Jovan ima još i četiri šampiona letača. Tekirka Buz 307-2:09 sa 11:05. Zatim Tekirka Buz Ispred udruženja 888 Srpski Miletić želimo nam ugodno i prijatno večer da se lepo zabavite ovde i da podelimo nagrade koje su njihovi članovi osvojili. A to je prvo mesto u kupu udruženja pripalo je Vitković Staši sa rezultatom 10:33. Imaju šampiona letača Marijan Špic 13:16, Mavijan Duz 10:20, Mavijan Duz 13:20, Mavijanka Jednošpica 11:26 i nadrem letač Marijan Špicarski 9:05. Čestitam majstore. Prvenstvo udruženje juniori postoju ti jedan rezultat. Prvo mesto junior društveno Srđan Kričković 9:39. Šampioni letači, Marijan Čeduz 9:51, Marijan Čeduz 9:52, Marijan Čeduz 11:02, Marijan Čeduz 11:40, koje je ujedno i zlatna alka udruženja sa rezultatom 11:40. Prvenstvo udruženje seniori, treće mesto, Ljubislav Đorđević 7:34. On ima vanrednog letača, Bogutan 9:05, Marijanka šampion 10:09, Marijan Duz 11:06. Drugo mesto, društveno senior Mitković Saša, rezultat 9:52. Tri letača šampiona, Marijanka Duz 11:07, Tekirka Duz 11:07 i Marijanka Jednošpica 13:41. Svaka čast, majstore.
prvo mesto, društvo seniori, Aleksa Veličković, 11:56. Ima je šampiona letača, Marijan Duz 10:48, Marijan Duz 11:49, Marijan Duz 11:26, Marijan Špicasti 10:50, Marijan Špicasti 12:31 i Zlatna Alka udruženja, Marijan Špic 14:17. Čestitam, majstore. To bi bilo sve ispred udruženja 888 i Srpski Miletić, sve najlepše. SRB 582 IKA Rođaci, KUP udruženja 2013. godine, prvo mesto, Jovanović Branko, 7:15. Drugo mesto, KUP društva 2013. Vidoš Slobodan, 6:38. Prvo mesto udruženja juniori, postignuta su dva rezultata. Drugo mesto, Veselinović Milan, 7:00. Oni imaju letače, Marijanka Špic 8:40, Marijanka Duz 8:55. Prvo mesto, juniori, 5:82 IKA Rođaci, Jovanović Branko, 9:11. Ima letače, Marijanka Špic 8:40, Marijanka Duz 8:55, Marijanka Duz 9:00. Marijanka Duz 9:30, Unutaka 9:30 i Trebonka 9:32, Zlatna Alka udruženja. Seniori najmasovnije takmičenje, 8. mjesto, Milenković Goran, 5:49. 7. mjesto, Krstić Milisa, 8:49. Šesto mesto, Jovanović Branko, 9:38. Tonima letaču, Marijan Duz 9:46, Silber 10:25, Tekir Duz 10:23, Tekirka Duz 11:25. Peto mesto, Vidoš Slobodan, 9:41. Četvrto mesto, udruženje seniori, Nikolić Milodrag, 11:27. Šampioni letači, Marijan Duz, 10:35, Tekirka Duz, 10:05, Marijan Duz, 11:15, Marijan Duz, 11:45, Marijan Duz, 11:55, Tekirka Duz, 13:10. Treće mesto i Pehar, društveno seniori, Kostić Predrag, 11:41. Oni imaju letače šampioni. Ana Špicasti, 11:11, Šeška 12:20, Bakarija 12:23, Šećelija 12:30, Mavi Duz 13:10 i Ana Špicasti 14:22. To su ostali tragovi. Drugo mesto seniori, udruženje 582 IKA Rođaci, Jovanović Slavoljub, 12:28. Šampioni letači, Tekirka Duz, 10:13, Marijan Duz 10:50, Marijan Špicasti 13:04, Marijan Špicasti 13:23. Malo pažnje, Zlatna Alka udruženja, Marijan Duz, 14:50. Jovanović Slavoju ima i najbolji letača 2013. godine, to je Marijan Špic, 5:82:80, 27:12 sa rezultatima. Udruženje seniori 13:04, region 11:40, Srbija 9:00. Najbolji među ovim momcima večeras, Trbojević Milorad, prvo mesto, 12:49. Ima i letače, Marijan Duz 11:35, Marijan Duz 11:54, Marijan Duz
13.23, Marijan Dus 13.25 i još jedan Marijan 13.48. Svaka čast, majstore. Pošto je tri puta osvojio prelazni pekar, njemu prelazi u trajno vlasništvo. Čestitamo. Šampion udruženja 582 Ika Rođac 2013. godine Jovanović Branko. Rezultati seniori društveno 9.38, juniori 9:11. Čestitam, majstore. Plava pica Ratko. Prvo mjesto seniori sa prosječnim rezultatom Jata 8:48, Mijajlović Radenko. Zatim najbolji lepač Tekin, prvenstvo juniora 9:05. Marijan, prvenstvo juniora 9:10. Mijajlović Radenko, prvenstvo seniora Marijan 9:20. Zatim Marijan, pardon, Tekir 11:00, prvenstvo seniori. Sam pekar da uručimo gospodinu. Ujedno, zaboravio sam da kažem da je sa 11:00 i zlatna alka društva i pekar koji je zaslužio Mijajlović Radenko. Izvolite i dogodine bolje rezultate i vremena. I ovaj jedan klub iz Monaša. Sada idemo Jovic Saša, seniori 8:18, prosječan let jata. I pehar za gospodina Sašu Jovića sa dobrim rezultatom i da nastavi tako i u ovoj sezoni. Igo je isto tako i juniorsko prvenstvo za Mijajlovića Radenka, ukupan broj prosječna vijata 7:59. Izvolite. I peka za gospodina Radenka, izvolite. I najbolji letač zeleni Marijan Duz 7:34.89.145.13. Izvolite za letom 9:10. Zahvaljujem. Udruženje Srb 868, Nedeljski gospodari Karavukovo. Kup udruženja, drugo mesto, Spas Izdija, rezultat 5:45. Prvo mesto, kup udruženja, Stojanović Dragan, rezultat 6:00. Najbolje letač jata, Mane Špic 6:58. Društvo juniori postignuta su dva rezultata. Drugo mjesto, Stanković Zoran, rezultat 9:08. Šampioni letači, Marijan Dus 9:20, Marijan Dus 9:25, Marijan Dus 9:55, Marijan Dus također 9:55. Prvo mjesto juniori,
Stojčević Milan, rezultat 11 časova, 0,9 minuta. Vanredna letač Marijan Špic 8 časova, 10 minuta. Šampioni letači Marijan Duz 9 časova, Marijan Duz 12,30, Marijan Duz 13 časova i Marijan Duz 13 časova, 0,5 minuta. Oni ujedno i najbolji letač društvenog takmičenja junior 2013. iz Zlatna Alka. Čestitamo, majstore. Društveno seniori, Srbosi 6-8, nebeski gospodari Karavuhova 2013. godine. Treće mesto, Stanković Zoran, rezultat 7-48. Ima dva šampiona za poštovanje. TKP Duz 12-25 i molim vas, TKP Duz sa vremenom 12-33, Zlatna Alka i najbolji letač udruženja. Čestitamo, majstore. Drugo mesto, seniori, Stojčević Milan, rezultat 8-0-0. Šampion letač Marijan Duz, 11 časova, 15 minuta. Seniori društveno, Srbosna 6-8, Karavukovo. Prvo mesto, Janjić Boban, rezultat 8-32. Šampioni letači, Karunjaka, 10 časova 10, Marijan Duz 11.05 i Marijan Duz 11 časova 0.5 minuta. Najbolji takmičar udruženja 868 nebeski gospodari Karavukovo je Stojčević Milan, prosek iz dva rezultata 9 časova 34 minuta. Čestitamo. To bi bilo sve iz udruženja 868 Karavukovo u 2030. Čestite naš jednom. Osvojena tri rezultata seniori. Prvo mesto Lajinović Velibor sa rezultatom 7 časova i 50 minuta. Drugo mesto, Goran Šovica, 7 časova i 35 Kora Šovica, letač, šampion. 11 časova i 11 minuta. I Zlatna Alka. Drugo mesto Kora Šovica. Treće mjesto je Čuški Crđan, 6 časova i 29 minuta. To je to. Drugo mjesto društveno seniori, Fevar Stevan, prosečno vreme letenata 9.02. Vanredna letač Marijanka Duz 9.35, Marijan Duz šampion 11.33 i Marijan Duz 11 časova 33 minuta. Drugo mesto društvo seniori Srebar Stevan. Gol Marijan Duz sa letom 11.33, ujedno i Zlatna Alka udruženja. Svaka čast. Prelazimo na prvenstvo prvaka opštine regiona 2013. Znači, savezni rezultati u prošloj godini. Peto mesto, kup prvaka osvojio je Stošić Aleksandar sa rezultatom 6 časova 27 minuta. Na
najbolji redatelj, Deki Špic, 6 časova 40 minuta. Stošić Aleksandar, tam će se javiti. Četvrto mjesto, Kup prvaka opštine regiona, Jović Saša, Srp 348, 7 časova 30 minuta. Najbolji letač jata, Marija Špic, 8.22. Kup prvaka opštine regiona Bački okrug 2013. Treće mesto, Jovanović Miroslav, Srp 376, 8 časova, 15 minuta. Najbolji letač jata Šećelija, 10.35. Drugo mesto, kup prvaka opštine regiona, Nikola Džomba, Srb, 3.55, 9 časova, 43 minuta. Između ostalih letača imamo Marija Špic, 11 časova, šampion. Marijan Duz, 12 časova, 10 minuta. Marijan Duz, 12 časova, 10 minuta. Marijan Špic, 11 časova, 30 minuta. Ujedno, Zlatna Alka, Kupa prvaka, Marijan Duz, 12 časova i 10 minuta, vlasništvo Nikole Žude. Najbolji među najboljima u Kupu prvaka i opštine regiona 2013. Molim vas, poseban aplauz. Matić Dejan, Srp 30, koji se 10 časova 45 minuta. Oni imaju letače šampione. Amir 10.25. Marijan 11.05, Marijan Špic 11.55, Marijan 9.55, Vladimir Metac i šampion 10 časova 25 minuta. Čestitamo. Prelazimo na Opštinski savez juniori. Peto mesto, Krstić Milisav, 7 časova 10 minuta. Imao je šampiona letača Marijaka Špic, 9 časova, 30 minuta. Čestitamo. Četvrto mesto. Jović Saša. 7 časova, 36 minuta. I dva vanredna letača, Marijače 8 časova, 20 minuta. I Marijače 8 časova, 16 minuta. Svaka čast. Čestitamo. Treće mjesto opština juniori, Mijajlović Vladeko, Srb 348, 8 časova, 14 minuta. Ima vanrednog letača Aramon 78, 6, 8 časova, 13, Marijan 8 časova, 13, Marijan Špic 802, Marijan 818, i Marijan 9 časova 20 minuta. Treće mjesto opštine juniori, Mijajlović Radenko. Svaka čast. Drugo mjesto, opštinski savez juniori, Veličković Aleksa, 9 časova 03 minuta. Šampioni letači Gugutar, 10 časova 12. Marijaka Špic Vardena 8.18, Marijaka Špic 8.50, Marijaka Špic 8.38, Marijaka Špic 10 časova 15 minuta, Vardena letač 8 časova 0.8 minuta i najbolji letač Opštinskog saveza juniori, Marijaka Špic 12 časova 15 minuta.
čestitamo. Sve čestitke. Još jedan pobednik u 2013. godini ovoga puta. Opština Juniori, Jovanović Branko, 10:01. Letači šampioni Telegonka, 10:00. Marijaka Špic, 10:05. Marijaka, 10:00. Marijanka, 10:02. I Marijan, 10:00. Svaka čast. Prvak opštine Juniori, Jovanović Branko. Prelazimo na opštinski savez Juniori. Na Juniori od 11 do 18 godina. Da na mlađima svet ostaje, pobrinio se pobednik ovogodišnjeg prvenstva Juniori, Radmanović Nemanja. Rezultat 11:32. Vanredan letač Marijan 8:14, šampion Marijan 10:01, Marijan 11:38, Marijan 11:58, Tekir 12:44, Tekir 13:03, Tekir 13:08 i Marijan 13:08, ujedno zlatna alka juniorskog prvenstva za juniore, Radmanović Nemanja. Mi smo podelili sva priznanja, zamolio bih Nemanju da mi se ovdje pridruži i neko ko će da nam pomogne. Pošto je ovaj mlad momak obeležio u 2013. godinu svojim rezultatima kako u opštini, regionu, tako i u Savezu Srbije, ovim priznanjima koje su iza nas, ja mu iskreno čestitam, želim da mu naredne godine budu isto tako uspešne, dodelit ćemo mu i ova sljedeća priznanja, a to je Radmanović Nemanja, najuspješniji takmičar sa ukupno osvojenih 116 bodova u 2013. godini. Šampion Radmanović Nemanja 2013. godini sveukupni opštinskog saveza. Prvo mjesto, seniori Srbija, 11:03. Prvo mjesto, juniori Balkan, 9:30. Prvo mjesto, juniori Srbija, 10:20. Prvo mjesto, juniori region, 12:30. Prvo mjesto, juniori opština, 11:38. Ujedno, osvojio je tri zlatne alke, a to je prvenstvo Balkana juniori 10:24, juniorsko prvenstvo regiona 13:09 i za prvenstvo opštine 13:08. Ova tri rezultata osvojio je jedan isti golub. Molim vas još jedan aplauz. Šampion letač, Tekije Četuz, 3:55, 5:92, 13, u takmičenju za prvenstvo Balkana 10:21, prvenstvo Srbije 10:23, prvenstvo regiona 12:48 i prvenstvo opštine 12:44. Sve čestite za ovu šampionu. Sa juniorima, šampion šampiona, znači prvo mjesto Balkana 9:30, prvo mjesto Srbija 10:20, prvo mjesto regiona 12:30 i prvo mjesto opštine 11:32. Sve najbolje, svaka čast na tome. Pored ovako uspješnih takmičara, trebalo je biti najbolji i najuspješniji. Najuspješniji takmičar opštine u 2013. godini sa ukupno osvojenih 94 rating bodova
Nikola Džoba. Svaka čast. Napravimo malu pauzu i pređemo na dodelu priznanja regiona, podijelit ćemo i opštinski savez Oblaci za seniorske 2013. Sedmo mesto, Lukić Zoran, 5 časova, 51 minut. Šesto mesto, opština Odžaci, seniori, Jovanović Branko, 6.49. Šesto mesto, Staković Zoran, 6.31. On ima letača, Adrenog Mavijaka, 9 časova, 25 minuta. Čestite mu. Peto mesto, opština Senili. Ponavljamo, znači, Jovanović Branko, 6.49. Ima Adrenog letača, 9.35. Svaka čast mesto, izvinjamo se, smo malo prošetali. Četvrto mesto, opština Odžaci seniori, Dašković Boris, 6.52. Zamolit ćemo muziku da isprati i ovako, je tamo još uvijek. Pa je to isto. Treće mesto, opština seniori, Stošić Aleksandar, 7.02. Čestite, majstre. Klavijature, molim vas. Mesto opština seniori, Jović Saša, 7 časova, 26 minuta. Vanredan letač, Valjan, 9 časova, 25. Čestitamo. Najbolji, prvo mesto opština seniori Odžaci 2013. Rade Pintor, 10 časova, 17 minuta. Šampioni letači Marijan, 11.58, Marijaka 11.20, Marijaka Špici 11.57 i najbolji letač seniorsko prvenstvo opštine Odžaci 2013. Marijan, 11 časova 58. Prvo mjesto, Rade Tito. Čestitamo. Sada ćemo napraviti malu pauzu, posle toga prelazimo na dodelu priznanja za region. Kaki, stavimo, koliko pauzu pravimo? Evo ja sam izvinjavam, zaboravio sam ti neke ljude da spomenem prvaka Srbije iz našeg regiona, ali mislim da on nije gost, pa sam bio rekao da pozdravljamo goste koji su nam uvečer. Zaboravio sam pozdravim gospodina Parića iz Vrbasa koji je prvak Srbije ove godine sa mladima, on je isto naš region, samo iz onog drugog saveta. I da pozdravim najvećeg govne golubara među svima, legendu zemonskog golubarstva, Peru Sibeta, koji je pravio po 13 sati sa lavovima pre 30 godina kad smo mi još bili u pepelu. Mogu da vam kažem da ta loza kod čorgara što leti, to su perini pelceri i svugde drugo.
Eto, samo toliko. Ušećemo se, moja svezda sveće, danas mi to nastaviti neće, da rastaju neće. Ne može nam niko ništa, da čisto sudbine, mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Još mi dugo sijaj, sijaj, moja svesto danice. Ljubav nema, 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 mi tu šta za granice. Još mi dugo sijaj, sijaj, moja svesto danice. Ne može nam niko ništa, ja čisto sudbine. Mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Više se ne
ostavi mikrofon, molim te. Još se seća i dragi prela, uvek si nam vesela. Još se seća i dragi prela, uvek si nam vesela. U zubu za sve dragi osje pjedne, sve sam zloženi, ovu vara. Šalio si srce, tobi si veloj, još je u voli, a gdje si nevoj. Šalio se srce, tobi si veloj, još je u voli, a gdje si nevoj. Neka je, neka živ, predsjednik opštinskog saveza, tačnije Novog Sada. Hoćete nam se predstaviti i reći nam nešto o opštinskom savezu Novi Sad. Ja sam Jovan Četojević,
opštinski savez Novi Sad čine tri kluba, tri društva, Novi Sad, Temerin i Zmajevo. Postojimo već godinu dana kao opštinski savez i mislim da smo, što se tiče kvaliteta rada, unapredili rad da imamo već i fine rezultate, da to funkcioniše, nema velikih problema, što mislim da je osnovno za neki početak. Novi Sad, mogu o Novom Sadu mogu više pričati, jer sam jedan od osnivača društva 136 u Novom Sadu. Nažalost, osnivača više nema. Možda sam ja i najstariji sada od postojećih. Uglavnom, od nekih početaka tamo pre 20 godina pa do sada izdiferencirala se jedna grupa ljudi koja radi, koja prati savremene tokove u golubarstvu, tako da se već i samim rezultatima to može videti. Mi smo bili svi ranije članovi u Sremskim Karlovcima, kada je ovaj sport počinjao, tako da kažem, u Novom Sadu. Kasnije smo napravili društvo u Novom Sadu i sada nas ima između 30 i 40, zavisi od kako od koje godine, zavisi od finansijske situacije, a finansijska situacija je dosta teška u ovom trenutku, tako da pojedini ljudi nemaju para za golubarenje, pa onda odustanu, ali uglavnom formirano je jedno jezgro od nekih 20 golubara u okviru Novog Sada koji su konstantni, koji su radni, koji se odazivaju na suđenja, koji pripremaju ozbiljno golu, koje prate savremene tokove u golubarstvu i tako dalje. Tako da mogu očekivati i u narodnom periodu da će biti značajnih rezultata ne samo na nivou opštine i udruženja, nego i na nivou Saveza Srbije. Novi Sad je poznat po odgojivačima golubova pismonoša i ukrasnim golubovima. Da li postoji neka u budućnosti neka masovnost što se tiče srpskog iskoletačenja? Gde vidite budućnost u Novom Sadu? Pa u svakom gradu društva, odnosno udruženja, ako rade kako treba, svojim kvalitetnim radom će stvoriti masovnost. Jer ljudi prilaze u udruženjima i društvima koji funkcionišu kako treba. Gde to ne funkcioniše kako treba, gde ima zavisti, gde ima, kako se zove, ljubomore i tako dalje, to nije zdrava sredina i tu ne može biti. Tako da očekujemo u Novom Sadu da se povećava znatno broj odgajivača srpskih visokoletača, ako ostane ova ekipa koja je sada vodeća, jer zdrava je sredina, što je najvažnije. Kakvi su uslovi za trčanje golubova u Novom Sadu? Pored tih naših gradskih vlasti koji su doneli neke odluke koje ćemo mi nastojati da utičemo da se izmenu o limitiranju broja golubova, o nekim specijalnim uslovima golubova, pa onda imamo primer da je, na primer, 6 nojeva dozvoljeno da se drži u pojednom domaćinstvu ili 100 golubova, što je neuporedivo, što su babe i žabe. No, nisu nas pitali ništa, udruženje golubara, kad su donosili te odluke, tako da moraju da uključe nas u slučaju da donose ponovo neke slične odluke. 100 tovnih pilića i 100 golubova, mislim, to se ne može porediti. Večeras na ovoj proslavi su prisutni i golubari i Novog Sada. Ja vas ne bih zadržavao više, napolje malo hladno, i da se pridružimo njima u njihovom slavu. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam sve najlepše i da opštini Savez Novi Sad bude što brojniji i što jače. Hvala te. Molim vas, jedan jedan kantov za ovaj momke. Treće mjesto, seniori, 7476, osvojio je Stojanov Stanje, rezultat 6 časova, 2 minuta. Drugo mjesto, udruženje 476 Majerov Senjeri, rezultat 7-0-3, Stanači iz Njegovića. Čestitamo. I prvo mjesto, Senjeri, Cvetanović Novica, 7-3.
juniori, udruženje 649. Kada odruče na juniori, prvo mjesto, udruženje 649. Ljubiši Saša, 7 glasova, 59 minuta. Zlatnaka udruženja, 2013. Rezultat 7 časova, 12 minuta.
A on ima i vanrednu gledača, ali je na 8 časova 20. Ima još, daj je to komisera. Sutra, sutra. Peto mesto, junior region. Sofis Dragan, 7.22. Ovo ime letača, šampiona, Bogota, 9.40. I Marija također, 9.40. Svaka čast. Tekim 8.30, tekim 8.35. Došli smo do trojice najuspešnijih za prvenstvo regiona. Treće mesto, Mijajlović Radenko, 7.44. Jedan šampion, Mario 10.57, Barnadžov Mario 8.23. Ovaj čovjek od svih vas ovdje od mene zaslužuje poseban aplauz. Pored drugog mesta, on je ujedno i šampion Međuokružnog saveza junior 2013. Gotar Miroslav! Drugo mjesto, region junior 10.38. Šampion 11.15. Marijan Špic 12.01. Marijan Špic 12.20. Marijan 12.05. Marijan Letač, Marijan 8.17. I Marijan 12.05. Drugo mjesto, Gotar Miroslav! Najbolji među najboljima, region junior, prvo mjesto, Džomba Nikola! Je 11.29. Letači šampioni, 13.00. 10.28, Marijan Špic, Marijan Duz, 12.05, Marijan Špic, 11.08, Marijan Duz, 9.53, Tekir, 9.53, Tekir 13.47. Ujedno, Tekir u godini, strp 3.55. 55, 123, 13. Rezultato 13.47. Rezultat, druga regija! Čestitam, Miđo. Najbolji letač, junior i region 2013. Prosek istrijeta, 9.14, Marijan Špic, Mijajlović Radenko! Čestitam, majstore. Ovaj rezultat zaslužuje posebno veliki aplauz. Najveći rezultat sa mladima postignut u Srbiji, a možda i šire, u stvari šire, postigao je junior do 18 godina. Rezultat je 12.30 na 12 godina! Letači šampioni, Tekir 11.18, Šareno 12.08, Tekirče Duz 12.45, Tekirče 13.09, Marijanče Duz 13.09, koje je ujedno i Zlatna Alka 13.09, Ramanović Nemanja!
treba pomoć. Svaka čast. Još jedno takmičenje, najmasovnije, možda i najznačajnije u Bačkom regionu 2013. Znači, region Senjorin, 29. mesto, Ović Rade, Srb 261, 5 časova, 29 minuta. Nema problema. Pa 28. mesto, Antoš Dragan, Srb 261, 6 časova, 0,5 minuta. Antoš Dragan. 27. mesto, Kristović Dragan, Srb 156, 6 časova, 40 minuta. Neko za Klisurića. 26. mjesto, Jovic Saša, Srb 348, 7 časova, 13 minuta. 25. mjesto, Šakonja Dijan, Srb 502, 7.23. 24. mjesto, Andrej Siniša, Srb 413, 7 časova, 28 minuta. 23. Stošićanca, Srb 376, 7 časova, 55 minuta. 22. Solis Dragan Srb 464, 8 časova, 30 minuta. Sofri Dragan, ima još jedno. On ima jednog malog gledača, 9 časova, Marijana Špic i Marijana Rus 10.55 šampioni. Prvo mjesto, Drašković Boris, rezultat 8 časova, 31 minut. Tači šampion, Marijan, 10 časova, 15, Marijan, 9 časova, 50 minuta. Čestitam vam. 20. mjesto, Ljubiši Saša, 8 časova, 40 minuta. Petar Šampino, Tačinka, 11.15, Marijan, 9 časova, 10 minuta nagrada, još jedan Marijan, 9 časova, 50 minuta. Čestitamo. 19. mjesto, Bojković Milan, 8 časova, 51 minut. Petar Šampino, Marijanka, 10.29, Marijan, Petar Šampino, 9.47. Čestitom. 18. mjesto, Trevar Stevan, 9 časova, 08 minuta. Šampion letak Šimerka, 12 časova, 10, a ne vrlo letak Šimer, 9 časova, 50 minuta. 17. mjesto, region Senjorin, Stanković Zoran, 9 časova, 11 minuta. Petar Šapiro Marijaka, 11.23, Tekin 10.30, Tekinka, 11 časova, 23 minuta. Svaki čas, zvoli. 16. mjesto, Miletić Dragan, 9 časova, 11 minuta. Petar Šampion, 11.13,
pa na 227, vanredni teke 9 časova, 27 minuta, svaki čas. Petnaesto mesto, molim vas da još malo pažnje, lako prilazi na kraju. 15. mesto, Jovanović Aleksandar, 9 časova, 17 minuta. Peta šampion tekivka, 13 časova, Manja 10.30, Manja Manjaka 9 časova, 15 minuta. Izvolite, često tebi. 14. mesto. Babić Jovan, 9 časova, 20 minuta. Šampiona Letača, tekivka, 11.06, Manjaka, 12 časova, 30 minuta. Šampion Letač Manjaka, Špic 11.40, Kapradasta 12.20 i Marel 11 časova 55 minuta. Čestitam vam. Izvolite. 12. mesto, region Senjori, Kukuć Nemanja, 9 časova 28 minuta. Za šampion Letač Manjaka, 11.15 i Marjaka 13 časova 20 minuta. Mesto, Matić Dijan, rezultat 9 časova, 35 minuta. Šampion Letač Marijan Gospić, 12 časova i Marijan Dus, 12 časova, 30 minuta. Svaka časta, želim. Najboljih 10, došli smo do najuspešnijih 10 takmičara region seniori. 10. mesto, Trnjanski Miroslav, 9 časova, 35 minuta. Letači Marija Špic 9.15, vanredani šampioni, Marija 10.25, vanredan, Marija 9.15, Tekir 10.50, Tekir 10.25, Tekir 9 časova, 15 minuta. Znači 10. mesto, Trnjanski Miroslav, 9.25. Svaki čas. Deveto mesto, Jovanović Branko, 9 časova, 36 minuta. Peta šampion reke, 12 časova, 15, Marjan, 11.05, 6.10, 50 i vanredan letač, Marjan, 9 časova, 27 minuta. Čestitamo. Svaka čast, nešto. Došli smo i do tih famoznih 10 časova. 8. mesto, Veličković Aleksa, 10.00. Letači Marvin Hanja, 9.55, Marvin 9.35, Šampion 10.20, Marvin Marvin Špic 9.50, Šampion 12 časova, Marvin Letač Marvin Špic 9 časova, 55 minuta. 8. mesto, Veličković Aleksa, 10.00. Čestitamo. 7. mesto, prvenstvo regiona, Jovana i Slavoljub, 10 časova, 0.5 minuta. Letači šampion teke, 11.25, Marija Špic 11.40, Marijan 11.30, Marijan letač Marija Špic 9.50, Marijaka 9 časova, 25 minuta. 7. mesto, Jovana i Slavoljub. Čestitamo, mesto je. Šesto mesto, Dražić Duško, 10 časova, 12 minuta. Letači Marijan, 11, 20,
48, Marjan Špis 10, 45, Marjan 10, 21, Marjan 10, 27 i Marjan Ivan Špici 10 časova, 45 minuta. Sve čestitke. Šampioni letači Dekev 11.05, Adrena Dekev 9.30, Marjan Duz 9.50, Marjan 9.50, Marjan 9.51 i šampion letač Marjan 10.57 minuta. Svaka čast. Četvrto mesto. Borota Ljubomir, 10 časova, 43 minuta. Šampion je Marjan 11.03, Marjan 10 časova, 40, Marjan 14.06, Marjanka 11.06 i Marjanka 11.55. Svaka čast, sve čestitke. Prilazimo polako kraju, znači još ostane da podelimo na prekoje. Znači leti vreme nagrade. Najbolji trojica, region Severi. Mile Španović, 10 časova, 54 minuta. Petaču Šentjeni Marijaka, 11.38. Marijak, 11 časova, 10 minuta. Marijaka, 11.38. Vatrena letač Marjan 9.44, šampion Marjan 11 časova i šampion Marjan 10.53, kao i Dračin 10 časova, 15 minuta. Treće mjesto, region Severi, Španović Mile. Region Severi, Jovanović Miroslav, 11.07. Šampion Marjan 10 časova 15, Teki 10.30, Zareli Šećene 9.30, Teki 10 časova 30, Teki 14 časova 50 minuta i Teki Špic 14 časova 50 minuta, zlatna alka regiona Senjori 2013. godine. Sve čestitke. Čekaj, stani još malo. Zovem za minuti, sam se čast. Molim vas, jedan veliki aplauz. Prvo mjesto, region Senior i Bačka, Mati Žarko, 11.55! Šampion letač Marjan 10.55, Teki Marjan 9.40, šampion Marjan 14.25, Marjan 10 časova 50 minuta, Marjanka 11.05, i Marjanka 14 časova 35 minuta. Prvak regiona Bačka, Mali Darko, 11.55! U ovom takmičenju imamo ekipnog pobjednika regiona Senjeve, to je SRB 464, prosjek tri takmičara 10.36. Ekipu su činili Španović Mile 10.54, Borota Ljubomir 10.43 i Draži Dušan 10 časova 12 minuta, svaka čast.
Najbolji letač, prosjek, 3 leta u 2013. U regionu Bačka, Veličković Aleksa, Mario Špicasti, prosjek 3 rezultata, Mane Kazova, 51 minut. Još jedan aplauz, u stvari čovjek koji zaslužuje veliku pažnju svojim rezultatima poslednjih decenija, poslednjih godina se vadio u takmičarsku scenu kao najuspješniji takmičar Bačkog okruga, Đoba Nikola, 94 poena! Ove pekare smo namjerno ostavili za kraj. Pošto kažu da na mlađima sve ostaje, a mi se nadamo da će ovaj moment nastaviti dernim stopama, jer ima šta da nasledi, ispratit ćemo ove rezultate koje je postigao u 2013. godini. Pa se kaže ovako, 3 zlatne alke, jedan golub je osvojio za juniorsko prvenstvo Balkana sa vremenom 10.24. Juniorsko prvenstvo regiona 13.09, juniorsko prvenstvo opštine 13.08, Marijan Duz! Diploma za šampiona šampiona 2013. Radmanović Nemanja, rezultati, prvo mjesto Balkan 9.30. Prvo mjesto Srbija 10.20. Prvo mjesto region 12.30. Prvo mjesto opština 11.38. Nele. Sve u kupi, šampion regiona Bačka, Radmanović Nemanja sa 5 rezultata, 5 prvih mjesta, prvenstvo Srbije 11.03, prvenstvo Balkana 9.30, prvenstvo junior Srbija 10.20, prvenstvo junior region 12.30, i prvo mjesto junior opština 11.38. Sve ukupni šampion regiona Bačka. Najbolji letač juniori Radmanović Nemanja te Ilče Duz 355-592-13. Iz 4 rezultata, prvenstvo Balkana 10.21, prvenstvo Srbije 10.28, prvenstvo regiona 12.48, prvenstvo opštine 13.44, svaka čast. Ovo bi bilo sve što sa rezultata tiče Bačkog okruga. Svi takmičari koji su ostvarili rezultate, čestitamo i postignuti. Onima koji nisu, želimo da u 2014. godini budu što uspješniji, a svima vama želimo prijatno boravak ovdje do kraja i da se bezbedno i srećno vratite svojim kućama. Sreća vam tu, živjeli i sve dalje sve. E, dragi da je svaka tu čast i hvala ti. Yeah.
devojko moja mila, na zloši me nama bila, na nama i vrijeme, nije čove, na dolazi, na dolazi, to ko čove, na nama i vrijeme, nije ruši, na dolazi, na dolazi, to ko
Thank you.
se plaše, na nju gore, na kaže se plaše, mi školovano, sijan se plaše, na nju gore, na kaže se plaše, mi to ne radi, mi se ne igreše, se nam osama ne prese, ne se ne, ne se se dan, ja ga volim, da ne znam.
Thank you.